Po litru goriva koje se proda na tržištu u Bosni i Hercegovini se trenutno plaća akciza od 0,30 do 0,45 konvertibilnih maraka, te dvije putarine za održavanje puteva i za izgradnju autoputeva i rekonstrukciju drugih puteva. Za održavanje puteva od putarine od 2006. do polovine tekuće godine prikupljeno je gotovo 3 milijarde konvertibilnih maraka, a za izgradnju autoputeva i rekonstrukciju ostalih puteva od 2009. godine prikupljeno je 2 milijarde i 423 milijone konvertibilnih maraka. Prihodi od akciza za naftu i putarine dijele se sa svim ostalim prihodima od indirektnih poreza sa PDV-om, ostalim akcizama i carinama, pojašnjavaju Upravi za indirektno oporezivanje. Najbolji odgovor na to pitanje će vam dati svaki građanin kad ga pitate šta se u prethodnih par godina promijenilo na cestovnoj infrastrukturi od kad su uvedene akcize, a predsjetit ću vas ne samo da su domaći političari, nego i međunarodna zajednica, prije svega specijalni predstavnik EU Vigemark, lobirao jako i obećavao kule i gradove kad se usvoje akcize, vršio pritisak na nas koji smo bili protiv toga da bi na kraju dobili ovo što imamo. Dakle, taj novac je nestao u bespućima budžeta.